Vajte, gore pevajte, Hristos voskrese, radost donese. Zvezde igrajte, gore pevajte, Hristos voskrese, radost donese. Hristos, čije vaskrsenje slavimo, je raširio svoje prečiste ruke na krsnom drvetu. I nije rekao volim tebe ili volim tebe, ne. On je svojim rukama zagrlio čitavo čovečanstvo. Hristos vaskrse. Izaberi ljubav. U nedjelju u 8:05 uveče na RTV 1.